Dakle, šta se tačno desilo? Krenimo redom, jer kada eksplodiraju rakete, prvo morate da znate ko je koga prvi gađao i ovdje nije jednostavno kao što izgleda. Počinjemo sa padom američkog helikoptera. Prema prvim informacijama koje su se pojavile u američkim medijima, a preneo je i Associated Press, jedan vojni helikopter tipa Apache srušio se iznad Ormuškog moreuza. Na sreću, 2 člana posade su izvučena živa i nalaze se u stabilnom stanju. Ali, ono što je ključno, Donald Trump izašao je sa 2 potpuno različite procjene u roku od samo nekoliko sati. Prvo, u telefonskom intervjuu za Wall Street Journal kaže kako to nije bila velika stvar i da je pilot dobro. Kasnije, na društvenim mrežama potpuno menja ton. Piše da Sjedinjene Američke Države moraju da odgovore na pad helikoptera za koji sada tvrdi da ga je i oborio Iran. Pitanje koje se odmah nameće jeste da li je Trump promijenio priču ili u međuvremenu dobio nove obavještajne podatke, jer ovakve fluktuacije u narativu nisu slučajne. Ali, dragi gledalci, hajde da budemo precizni, jer ovdje imamo i treću verziju događaja. Isti Associated Press prenosi da se helikopter zapravo sudario sa iranskim dronom. Ono što za sada nije poznato jeste da li je taj sudar bio nameran. To je ključna razlika koja mijenja sve. Ako je sudar slučajan, to je incident. Ako je nameran, to je čin agresije. SAD su se odlučile za drugu interpretaciju, jer nekoliko sati kasnije Američka centralna komanda, kako se navodi, pokreće više talasa udara duž južne obale Irana, tačnije u Ormuškom moreuzu. Taj napad traje više od 3 sata. Kada se završio, CENTCOM izdaje saopštenje jasno i glasno da su udari završeni, ali da su SAD i dalje spremne da se brane od onoga što nazivaju neopravdanom iranskom agresijom. Odmah nakon toga Iran uzvraća udarac. I ovdje počinje ono što podiže temperaturu do tačke ključanja. Iranski revolucionarni gardijski korpus, poznati kao IRGC, izlazi u javnost i saopštava da su lansirali rakete dugog dometa na vazduhoplovnu bazu Muvafak Salti u Jordanu. I ne samo to, istovremeno gađaju ciljeve u Kuvajtu i Bahreinu. Zašto je ovo velika stvar? Zato što ako se ovo potvrdi, ovo bi bio prvi put od aprila kada je na snagu stupilo primirje da Iran direktno gađa teritoriju Jordana. Jordan i SAD za sada zvanično ne potvrđuju napad. Nema priznanja, ali imamo obavještajne izveštaje iz Kuvajta i Bahreina. Te 2 zemlje su izdale upozorenje na vazdušni napad. Njihova protivvazdušna odbrana je aktivirana i prema prvim informacijama odbija napade dronovima. Bahrein je posebno interesantan jer se tamo nalazi 5. američka flota. Dakle, udar na Bahrein je direktno udar na najveće američko pomorsko prisustvo u regionu. Iranski ministar spoljnih poslova Abbas Araghči ne gubi vreme. Ubrzo nakon američkih napada na Iran, on objavljuje fotografiju Ormuškog moreuza sa natpisom "Zauvek Persijski zaliv". Njegova poruka je kristalno jasna, kaže da uprkos porazima na bojnom polju, SAD su odlučile da testiraju iransku odlučnost. Dodaje i da nijedan napad neće ostati bez odgovora. U međuvremenu, na jednoj potpuno neočekivanoj strani, Donald Trump ponovo iznenađuje javnost. Nakon što američka vojska zvanično saopštava da su izvedeni samo odbrambeni udari na Iran, Trump na društvenim mrežama ne objavljuje nikakvu analizu, nikakvo upozorenje. On objavljuje snimak iz serije Zapadno krilo star 26 godina. Na tom snimku izmišljeni predsjednik Jed Bartlet pita svoje savjetnike koja je vrlina proporcionalnog odgovora, a zatim traži nesrazmjeran odgovor. Njegove riječi su: ubijte ili Amerikanca, bilo kog Amerikanca, mi se ne vraćamo proporcionalnim odgovorom. Vraćamo se sa potpunom katastrofom. Ironija, koju Trump možda nije ni primetio, jeste u tome šta se na kraju dešava u toj epizodi. Izmišljeni predsjednik ipak odustaje od nesrazmjernog odgovora kada mu vojska kaže da bi to koštalo 100 civilnih žrtava. Da li Trump ovom objavom šalje poruku da sprema nešto mnogo veće ili je to samo njegov način da skrene pažnju? Ostaje da se vidi.
Dalje, iranski državni mediji, pozivajući se na IRGC, izveštavaju o američkim napadima na ostrvo Kešm u Ormuškom Moreuzu. Poluzvanična novinska agencija Mehr prenosi da su se eksplozije čule u blizini Kešma, ali dodaju da je tačna priroda tih zvukova još uvijek nepoznata. Naglašavaju da je, s obzirom na jačinu zvuka, izvor eksplozije mogao biti na relativno velikoj udaljenosti od grada Kešma ili povezan sa kretanjima u samom Moreuzu. To je važan detalj jer pokazuje da Iran ne priznaje odmah sve. Oni procjenjuju šta se tačno dogodilo, dok istovremeno tvrde da su oni ti koji su zvratili udarac. I ovdje, dragi prijatelji, dolazimo do kritičnog mjesta u priči. U jednom trenutku iranski državni mediji, prenoseći Reuters, izveštavaju da u Ormuškom Moreuzu u posljednja 24 sata nije bilo nikakvih vojnih vazdušnih operacija. To je potpuno suprotno od onoga što SAD tvrde. Kako objasniti ovu kontradikciju? Postoji nekoliko mogućnosti. Prva, da se iranski mediji pozivaju na sopstvene izvore koji poriču bilo kakvu američku aktivnost. Druga, da je reč o dezinformacijama koje idu u oba smjera, jer u ovakvim sukobima prvo što nastrada jeste istina. Treća, da je vremenski razmak u izvještavanju toliko veliki da je moguće da se ništa nije dešavalo u posljednja 24 sata, ali da se sve odvijalo pre toga. Ono što je sigurno jeste da obe strane pripremaju teren za ono što dolazi. U međuvremenu pozadina ove priče postaje sve složenija. Iako su sve oči uprte u sukob SAD i Iran, ne treba zaboraviti ni Izrael, koji istovremeno izvodi sopstvene operacije. Libansko ministarstvo zdravlja saopštilo je da je 11 ljudi poginulo u izraelskim vazdušnim napadima na južni grad Tir. Državna nacionalna novinska agencija prenosi da se prvi napad dogodio neposredno pre nego što je izraelska vojska izdala zvanično upozorenje na evakuaciju za ceo grad i okolna područja. Ovo nije mali detalj. Redoslijed izdavanja upozorenja i izvođenja napada je kritičan sa stanovišta međunarodnog prava. I dok vatra bukti, dve velike sile, Rusija i Kina, pozivaju na uzdržanost. Kineski portparol Ministarstva spoljnih poslova Lin Jian kaže da različite relevantne strane treba da održe mir i pokažu uzdržanost, da prestanu sa intenziviranjem sukoba i eskalacijom situacije. Kaže da treba preduzeti konkretne mere za smirivanje tenzija. Rusija, preko portparolke Marije Zaharove, ide korak dalje. Ona kaže da je Rusija veoma zabrinuta zbog nove runde američko-iranskog oružanog sukoba, za koji tvrdi da je počeo ničim izazvanom američko-izraelskom agresijom protiv Irana. Rusija poziva obe strane na uzdržanost i hitan prestanak vojnih napada. Ovo je važno, jer Rusija ovdje jasno stavlja do znanja na čijoj strani, bar retorički, iako dalje traži smirivanje situacije. Ali ono što je za razumevanje čitave ove situacije ključno jeste jedan dublji sloj koji ide van okvira ovog trenutnog sukoba. I tu dolazimo do izjave Denija Citrinovića, bivšeg šefa iranskog ogranka Izraelske vojne obavještajne službe, koji je sada nerezidentni saradnik Atlantskog savjeta. On kaže nešto veoma ozbiljno. Kaže da današnja razmjena udara pokazuje koliko lako i Iran i SAD mogu da skliznu ka novoj rundi eskalacije. Njegova procjena je da, bez obzira na to koliki se pritisak vrši, Iran je pokazao da neće odustati od svog trenutnog stava i da neće postići dogovor bez značajnog ekonomskog olakšanja, a to znači ukidanje sankcija. Dalje Citrinović kaže da ako Washington nije spreman da prihvati tu realnost, trebalo bi da prepozna verovatnu alternativu, a to je nastavak sukoba sa Iranom koji bi na kraju mogao da izmakne bilo čijoj kontroli i dovede do vojnog sukoba pod manje povoljnim uslovima za Ameriku. Njegova rečenica je posebno oštra. Čak ni ograničena vojna kampanja osmišljena da oslabi Iran ne bi fundamentalno promijenila pregovaračku poziciju Teherana. To se nije dešavalo u prošlosti, a malo je razloga verovati da bi se desilo i sada. Iran, kaže on, izlazi iz najnovije razmjene udaraca ubeđen da može da apsorbuje pritisak i odgovori na napade. Dragi gledalci, ovo je izuzetno važna analiza jer objašnjava zašto Iran uopšte i rizikuje ovakvu eskalaciju. Oni su, prema ovoj proceni, izgradili otpornost na pritisak i sankcije. Oni više ne beže od sukoba, oni su spremni da uđu u njega, verujući
da mogu da izdrže i da na kraju izađu kao politički pobjednici, čak i ako vojno izgube pojedinačne bitke. I ovdje dolazimo do još jednog važnog poteza iranske diplomatije. Iransko ministarstvo spoljnih poslova uputilo je direktno upozorenje svim susjedima u zalivu. Kažu da njihovi susjedi imaju pravnu i moralnu odgovornost da spriječe američke i izraelske napade. Preciznije, kažu da postoji pravna i moralna odgovornost svih zemalja u regionu, posebno onih koje se nalaze duž južnih obala Persijskog zaliva, da spriječe američku vojsku i Izrael da koriste njihovu teritoriju ili objekte za planiranje, organizovanje, izvršavanje ili podršku neprijateljskim akcijama protiv Irana. Dakle, ovo je direktna prijetnja zemljama poput Saudijske Arabije, Emirata, Katara, Kuvajta i Bahreina. Iran im poručuje: ako dozvolite Amerikancima da vas koriste kao bazu za napad na nas, i vi ste odgovorni. To je način da se ove zemlje, koje su inače američki saveznici, dovedu u nezgodan položaj. One se sada moraju pitati koliko su spremne da rizikuju direktan iranski napad na sopstvenu teritoriju zbog američkih operacija. Iranski ministar spoljnih poslova Arakči nastavlja diplomatsku ofanzivu. Prema iranskim državnim medijima on je objavio telefonske razgovore sa kolegama u Turskoj i Arabiji. Iskoristio je te pozive da osudi noćne napade na Iran, koje naziva kršenjem suvereniteta, i da potvrdi pravo Irana da odgovori na legitimnoj odbrani. Ovo je klasična diplomatska igra. Na jednoj strani rakete, na drugoj telefonski razgovori sa ključnim regionalnim igračima. Vratimo se sada na ključno pitanje: šta slijedi? Ratno vazduhoplovstvo baze Muwafaq Salti u Jordanu. Ta baza nije obična baza. Prema informacijama koje su dostupne, u njoj su smešteni američki borbeni avioni F-35, najsavremeniji lovci 5. generacije koje Amerika ima. Ako je IRGC zaista gađao tu bazu raketama dugog dometa, to nije bio simbolički udarac, to je bio pokušaj da se uništi ili ošteti najvrednija američka vojna imovina u regionu. Za sada nema potvrde da je baza pogođena niti da ima oštećenja, ali sama činjenica da je Iran javno objavio da je cilja tu bazu dovoljno je da podigne tenzije do maksimuma. Pogledajmo i hronologiju još jednom, jer je ovdje vrijeme ključan faktor ljudi. Prvo imamo pad helikoptera, zatim Trumpove izjave, prvo umirujuće pa onda ratoborne napade, zatim američki udari na Iran koji traju više od 3 sata, zatim iranska odmazda, odgovor, rakete na Jordan, Kuvajt, Bahrein kako se navodi, paralelno s tim izraelski napadi na Liban, zatim ruski i kineski poziv na uzdržanost i na kraju Trumpova objava snimka iz zapadnog krila koja je već postala viralna. Ono što je posebno interesantno jeste ponašanje regionalnih igrača. Kuvajt i Bahrein su aktivirali protivvazdušnu odbranu, to znači da su oni ozbiljno shvatili iranske prijetnje. Međutim, ni Kuvajt ni Bahrein nisu zvanično potvrdili da su njihove teritorije pogođene. Postoji mogućnost da su dronovi koje je Iran lansirao presretnuti pre nego što su došli do cilja. Sa druge strane, postoji mogućnost da iranska propaganda preuveličava sopstvene uspjehe. Ono što je sigurno jeste da je Bahrein dom 5. američke flote pod direktnom prijetnjom. I ovdje dolazimo do ključnog pitanja: zašto baš sada? Zašto Iran odlučuje da eskalira baš u ovom trenutku? Citrinovićeva analiza nudi jedan odgovor. Iran veruje da može da apsorbuje udarce i da na kraju izađe kao pobjednik u pregovorima, ali postoji drugi faktor. Trump je u posljednjim mjesecima svog mandata pokazivao sve manje interesovanje za nove vojne avanture na Bliskom istoku. Međutim, pad američkog helikoptera, odnosno u ovom slučaju spasavanje pilota, promijenili su računicu. Trump se našao u situaciju koje je morao da odgovori, jer su to zahtevale i vojna hijerarhija i javnost. Međutim, njegova objava iz zapadnog krila sugeriše da on možda razmišlja o mnogo većem odgovoru od onoga što je Amerika do sada izvela. Snimak na kome izmišljeni predsjednik traži nesrazmjeran odgovor nije slučajno objavljen. Trump je poznat po tome da svoje poruke šalje kroz medijske reference. Pitanje koje sada svi postavljaju jeste: da li Amerika sprema novi talas udara, mnogo jači od prethodnog? I tu dolazimo do upozorenja iz Irana. Iranski mediji su prenijeli da u Ormuškom moreuzu nije bilo vazdušnih operacija u posljednja 24 sata. To može biti pokušaj
da se umiri sopstvena javnost, ali i da se prikaže Amerika kao lažov koji tvrdi da je izvodila napade. U ratu informacija ovakve kontradikcije su uobičajene. Ono što je važnije od onoga što se kaže jeste ono što se radi, a ono što se radi jeste rakete lete, tenzije rastu, a svi čekaju sljedeći potez. Hajde da sada pogledamo jedan detalj koji je možda prošao ispod radara. Dakle, iranska poluzvanična novinska agencija Mehr izvestila je o eksplozijama u blizini Kešma, ali su dodali da je tačna priroda tih zvukova još uvijek nepoznata. Zašto je ovo važno? Zato što ostrvo Kešm nije bilo gola žrtva američkih napada. Na njemu se, prema nekim izvještajima, nalaze objekti IRGC-a. Ako su Amerikanci gađali Kešm, to znači da su gađali srž iranske vojne moći, a sa druge strane, ako su eksplozije imale neki drugi uzrok, onda je iranska objava o američkim napadima na Kešm deo ratne propagande. U ovom trenutku ne možemo sa sigurnošću reći šta je tačno. A ono što možemo sa sigurnošću reći jeste da su se SAD i Iran našli u začaranom krugu eskalacije. Jedni udaraju, drugi uzvrćaju. Svaki sljedeći udarac je jači od prethodnog. Pitanje koje svi postavljaju jeste gdje je granica? Kada će neko reći dosta je? Citrinović kaže da bi granica mogla da bude izmaknuta bilo čijoj kontroli. To znači da bi ovaj sukob mogao da preraste u nešto što niko nije ni planirao. Dragi gledalci, ovo nije kraj priče. Ovo je tek početak jednog od najopasnijih momenata na Bliskom istoku u posljednjih nekoliko godina. Rakete koje su poletele iz Irana prema tvrdnjama IRGC-a nisu bile upozorenje, bile su odgovor, odmazda. A odgovor u ovom delu svijeta rijetko kada bude posljednji. Uvijek stiže i odgovor na odgovor. Pitanje je samo ko će prvi trepnuti i da li će iko trepnuti pre nego što bude kasno. Pratit ćemo ovo iz minuta u minut, jer u ovakvim situacijama ono što se desi u narednih nekoliko sati može da odredi sudbinu cijelog regiona za godine koje dolaze. I dok se ovo sluša, negdje iznad Ormuškog Moreuza gori, možda već lete nove rakete, možda se već spremaju novi udari, možda se već vode hitni pregovori iza zatvorenih vrata, možda je neko već podigao slušalicu da pozove drugu stranu, a možda je već kasno za to. Ostanite sa nama, jer ovo nije gotovo, daleko od toga.